U 41. epizodi Vesti malih igrača ćete gledati. Sa glavnim koordinatorom za program Tenis 10S u Teniskom savezu Beograda Dejanom Kojićem razgovarali smo o manifestaciji Dan mini tenisa u Beogradu održanoj na Adi Ciganliji. Pregled nedelje domaći turniri. Koji sve elementi mogu doprineti da dete bude manje nervozno pre i tokom turnira, kao i kako tu veštinu primeniti u školi, upitali smo mentalnog trenera tenisera Ljubicu Jovanović. Postoje razne rutine. Ognjen Milić i pregled nedelje međunarodni turnir. Evo super je, kao što vidite, trenutno ima jedno 20-ak ova klinaca na terenu, a treneri su tu, dan je kao izmišljen nakon ove kiše i ovoga svega što se dešavalo, tako da nama ostaje samo da nastavimo u ovakvom ritmu i nama je cilj da što više klubova osposobimo za ovaj program, jer gledajte, ovo mogu da rade bukvalno po bilo gde. Znači da odu u školsko dvorište. Ovo su sad idealni uslovi, ali dobro. Tako, ali vama ne treba puno stvari. Dve male mreže, par reketa, par loptica, savez je tu da im te neophodne stvari obezbedi ako žele da naprave promociju u školi, klubu svom, bilo gde, samo je potrebno da napišu mail, da se meni jave i ja ću im odobriti opremu, naravno na revers, ali to je bitno da imaju mogućnost da se u nekoliko predstave. Škola, da li imate otprilike očekivanja, koliko očekujete da će dece za ovih 5-6 sati proći kroz terene? A otprilike između 500 i 700 po mojoj proceni će biti obavešteno, odnosno će prvi put imati kontakt sa pravim tenisom, znači reketom, lopticom, terenom i što je najvažnije stručnom pomoću trenera koji su obučeni za ovaj program. Pobednici kvalifikacionog turnira ekipnog prvenstva Srbije do 18 godina su devojke iz TK Partizan i mladići iz TK Đukić, a u Vojvodini devojke iz TK Spartak i mladići iz TK Meridijana. Lazar Dimitrijević je pobednik OPA Sombora prve kategorije do 14 godina u TK Orange, Todor Vukomanović je drugi. Lara Stojanovski je pobedila na OPA Beograda prve kategorije do 14 godina u TK Drill, druga je Sanja Đurđević. Novi prvaci Vojvodine do 18 godina u TK Meridijana su Aleksa Pisarić i Mirjana Jovanović. Nemanja Mravović i Danijela Danilović su osvojili drugo mesto. Pobednici OPA Niša prve kategorije do 18 godina u TK Taž su Mija Ristić i Petar Belošević. Drugo mesto su osvojili Maša Mitić i Mihajlo Lasica. Viktor Višnić i Mijar Rakić su bili najbolji na OPA Beograda narandžastog nivoa u TK Đukić. Marko Popović je osvojio OPA Beograda do 14 godina u TK Classics, drugi je Aleksandar Huđic. Milica Stošović je pobednica OPA Beograda druge kategorije do 14 godina u TK Harona, druga je Marie Flair. Mihajlo Savić i Mirjana Jovanović su pobednici OPA Novog Sada prve kategorije do 16 godina u TK Sajmište. Drugi su bili Stefan Malbaša i Jelena Gojković. Prvak Vojvodine do 12 godina u TK Sol 022 u Šidu je Jovan Bjelobrk, a drugi je Dušan Baždar. Luna Vujović i Mihajlo Topić su pobednici OPA Novog Sada do 10 godina u TK Meridijana. Lana Agbaba i Mihajlo Radban su osvojili drugo mesto. Teodora Stefanović je pobednica OPA Beograda do 18 godina u TK Drill, drugoplasirana je Anđela Ražnatović. Hana Ilić je bila najbolja na OPA Ćuprije do 10 godina u TK Slavija, a druga je Iva Kolev. Luka Anđelić je osvojio OPA Novog Sada do 8 godina u TK Viner, a drugi je Petar Travica. We'll be right back.
mi koji boravimo na turniru kao roditelji ili kao učesnici znaju da dolazi do nekih situacija kad je dete baš nervozno, kad baca reket, kad, ne znam, govori možda i ružne reči. Pa da li se nešto može i sa vašeg stanovišta mentalnog trenera doprineti da se takve situacije budu što ređe ili da ih ne bude uopšte? Naravno da se može uticati na ponašanje igrača, odnosno igračica u toku meča. Prva stvar jeste da dete uđe spremno u meč. Znači rasterećen, bez pritiska, naravno da toga uvek ima, ali ajmo da ga smanjimo. Da, tome smo već pričali. Naravno. I sad, ako se to desi u toku meča, postoje razne rutine koje se primenjuju između poena, između gemova, kada sede na klupi, između setova, razne neke stvari koje oni sami sa sobom mogu da urade da preokrenu rezultat, da sebe smire. Znači, to su kratke vizualizacije, razne oprema. Teniska oprema je jedna čudna stavka u kojoj se kriju mnoge stvari koje zaista mogu da pomognu da pozitivno utiču na psihoigrača. Pa svašta se nešto krije u torbi. Ajde da otkrijemo jednu stavku, peškir. Koliko ste puta primijetili da profesionalci između svakog poena odlaze po peškir i brišu se, iako je poen trajao samo vriten, naravno. Znači, kupuje se vrijeme, stvaraju se neke nove rutine, da se zaboravi prošli poen, da se uđe u sljedeći poen, jer je jako važno učiti iz prošlosti, ali biti u sadašnjosti, znači biti u tom poenu. Mora da se brže nauči tehnike za brže savlađivanje grešaka. Da, prevladavanje te, da se ne razmišlja predugo posle toga. Jeste. I tu su par tehnike za smirivanje nervoze, razne vizualizacije, pozitivno razmišljanje i još mnogo rutina. Zaista mnogo rutina postoji. Da, a dobro, svakako da će ove sve naučene stvari pomoći i u školi i u drugim oblastima. Naravno, to je super ste me sada podsjetili da zapravo neke stvari, te kratke vizualizacije za opuštanje, znači to je neka kratka vizualizacija koja se prizove upravo to, oni to primenjuju i pred pismeni, i pred odgovaranje, i čak i sa roditeljima ili sa trenerima, krenula sam saradnju i sa roditeljima i sa trenerima, čak i oni i nas, starije ljude, sitnice izbace iz takta. Da. Zamislite kada bismo mogli da zaista ovladamo svojom nervozom. A ne, postoje to tehnike. Deca vide i pređe i meni. Pređe i to. Ognjen Milić i Marija Mesijanska su pobednici U12 turnira prve kategorije Prokuplje Open 2019. Vuk Kruščić i Aleksandra Stevanović su osvojili drugo mesto, a Ognjen i Vuk su trijumfovali u dublu. Ognjen Milić je osvojio duplu krunu na U12 turniru druge kategorije Belevue Cup u Ulcinju. U finalu je pobedio Jovana Tomovića iz Crne Gore, a u dublu je trijumfovao sa Vukom Kruščićem. Lola Radivojević je osvojila prvu ITF titulu na turniru Srbija Junior Tour u TK Tažu Nišu, dok je Milan Macura bio finalista. Anđelija Marković i Anja Stanković su osvojile titulu u dublu na turniru Cungojec Open u Ulcinju, a Aleksandar Skalović je bio treći. Nikola Zekić je osvojio drugo mesto na U16 turniru Zenica Open 2019, a Jovana Grujić je bila treća. Titulu su osvojili Hrvati Lovrece Erceg i Kornelija Hunčak. Hamad Međedović i Tijana Sretenović su bili finalisti ITF turnira u Austriji i u Severnoj Makedoniji. Srbin Ilija Ilić i Makedonka Ljubica Andonovska su pobednici Cherry Cupa zelenog nivoa od 10 godina u Skoplju, dok je Pavle Stojiljković osvojio drugo mesto, Anastasija Čolović i Mina Marković su bile treće. Anastasija Ignjatić i Jadin Mulalić su novi prvaci Bosne i Hercegovine do 14 godina. Ijan Boloban i Karla Bakalar su novi prvaci Republike Srpske do 12 godina.